strane i gospodo, moja dužnost da kažem nešto o bolestima zavisnosti u principu. Kao što vidite na ovom slajdu, najgrublje bolesti zavisnosti se mogu podeliti na hemijske zavisnosti od psihoaktivne supstance i nehemijske. U nehemijske zavisnosti spadaju internet, patološko kockanje, zloupotreba dečjih igrica, SMS, poruka, upotreba mobilnog telefona, kao i zavisnost od psihoaktivnih supstanci. Bolesti zavisnosti su, kao što vidite, jedan složen sociomedicinski problem. Zbog raširenosti i socijalnih posljedica spadaju u izuzetno značajne socijalne patologiju, ali zbog oštećenja zdravlja, i to pre svega centralnog nervnog sistema i mozga, kao i zdravstvenih posljedica spadaju bolesti zavisnosti bolesti. Namjerno naglašavam ovo oštećenje zdravlja i to centralnog nervnog sistema i su najnovije istraživanja pokazala da i nehemijske zavisnosti i zavisnosti od psihoaktivnih supstance daju potpuno iste mikroskopske promjene na centralnom nervnom sistemu, odnosno mozgu. Ako pogledamo sindrom zavisnosti, simptomatologiju, i uporedimo simptomatologiju kod zavisnosti od psihoaktivnih supstanci i nehemijskih, vidimo da je praktično potpuno ista simptomatologija. Tu se također javlja žudnja za ponašanjem ili upotreba psihoaktivnih supstanci, bolest tolerancije, odnosno potreba da se sve više i više upražnjava ili ponašanje i uzimanje supstance, teškoće u kontroli ponašanja u smislu započinjanja aktivnosti, nemogućnost da se odloži, smanji ili potpuno obustavi ponašanje, prioritetna usmerenost ka tom ponašanju kao i zapostavljanje svih ostalih drugih funkcija, obaveza kao su socijalne, porodične, tako dalje. Namjerno se izbacuje na svoj apstinencijalni sindrom. Kod hemijskih zavisnosti imamo vrlo izražen apstinencijalni, ali svaka istraživanja su pokazala da i kod jednog patološkog kockara, ukoliko se naglo obustavi mogućnost da nastavi da upražnjava na tom ponašanje, doći će do i također nekih fizičkih, daleko blažih simptoma, ali koji su potpuno u okviru ovog apstinencijalnog sindroma. Vrlo često se postavlja pitanje slobodne volje i takozvanog analitičkog pristupa kako se razvije bolest zavisnosti. To sve pitanje volje onog koji upražnjava da prekine današnja sva stručna javnost se slaže s tim da je volja vrlo značajna u samim početcima kad se to započinje, ali kad dođe do onih promjena na centralnom nervnom sistemu o kojima sam ja do sada pričala, onda više slobodna volja nema praktično nikakvu ulogu i ponašanje je već uslovljeno tim promjenama. Iz toga, iz tog razloga, sve bolesti zavisnosti su znači mentalni poremećaj i prezentuju u svim mogućim navedenim klasifikacijama bolesti kao što je NKB-10. Kod nas na lečenje dolaze, ukoliko se razvije patološko kockanje bolest, otprilike nakon 3 godine trajanja te bolesti, mi moramo da vodimo računa da je i tom periodu prethodio par godina dok se razvijala bolest. Starosti su opet najmlađe bio 18, najstari 38 godina i naglašavam da lečenje, uspešno lečenje traje od prilike 2 godine. Sve nam to govori u stvari daje neke određene implikacije kako treba da se ponaša i zdravstveni sistem i priređivači igara na sreću i društvo uopšte. Naše istraživanja pokazuju da u 7 razreda osnovne škole deca sporadično imaju neke iskustva sa klađenjima, kockama i tako dalje. U 8 razredu nešto češće i to uglavnom devojčice, one grebalice.
antičelaci sportsku prognozu, ali u prvom i drugom razredu srednje škole, kao što vidite, 89% njih se imaju ponašanje koje bi moglo da ih odvede i u propadi. I te istraživanja također pokazuju da ti mladi ljudi uglavnom imaju određene uzore i iskustva i porodice, odnosno najčešće u pitanju otac, taj koji ima iskustvo sa tim ponašanjem. I sve ono sam iznena zato što je neophodno za jedno društvo da sprovede primarnu prevenciju, da ne dođe do bolesti zavisnosti, i to kroz jednu vrlo intenzivnu i edukaciju i informisanost. Udruženje priređivača igara na sreću se ponaša kao društveno, da insistira u stvari na društvenoj odgovornosti, insistira da to klađenje bude zabava, a ne bolest, i imaju određene preventivne programe kojima karakteristiku da su kontinuirani, da biće kontinuirano sprovođeni i da će biti obuhvaćeni svi operateri koji rade u organizacijama koje su u tom udruženju. Do sada je edukovano preko 1000 operatera, oni su rekli osnovne znanja, definiciju, klinička slika i tako dalje, u vezi bolesti i zavisnosti, naučili su kako da reaguju ako se neko obrati, znaju pre svega da daju kružnu informaciju, gde da upute osobu koja već ima problem ili ukoliko procene da možda će i ponašati te osobe tako da će možda jednog trenutka imati problem, da ga upute u neko savjetovalište i svi objekti imaju sa tim nekim osnovnim informacijama, flajere i plakate. Hvala.